Uprkos tome što je počela neizvesno zbog cene i da li će se koristiti tečni gas ili mazut, grejna sezona u Pirotu odvija se nesmetano. Zahvaljujući državi, lokalnoj samoupravi i tehničkoj službi toplane, grejanje je kontinuirano i polako se nazire kraj ove grejne sezone, kaže direktor gradske toplane Bratislav Ćirić. Proteklih nekoliko mjeseci u grejnoj sezoni nismo imali nikakvih problema. Što se tiče energenta, dobijemo ga kontinuirano i nemamo nikakvih problema što se tiče isporuke energenta. Naravno, sredstva su obezbeđenja, nemamo nikakvih problema ni što se tiče plaćanja energenta, tako da na kraju krajeva, kad se setimo početka grejne sezone, mislim da svi treba da budemo zadovoljni i već, evo, još mjesec dana do kraja, već polako razmišljamo i o sljedećoj grejnoj sezoni, kako ćemo, šta ćemo, šta je ono što nas čeka u pauzi između dve grejne sezone, da i ovu grejnu sezonu završimo onako kako treba i da se spremimo za sljedeću. A između dve grejne sezone biće urađen redovan remont u energani Senjak i podstanicama. Instaliranjem podstanice u ulici Branka Radičevića stvorit će se uslovi za priključenje na sistem daljinskog grejanja novog sprata u zgradi Doma vojske, čija je rekonstrukcija u toku. Imamo kapaciteta, održali smo nekoliko sastanaka i sa nadzorom i sa izvođačima i sa investitorima, imamo određene prepravke na sistemu, instalirat ćemo još jednu podstanicu u zgradi u ulici Branka Radičevića i mislim kada svi ti radovi budu gotovi da ćemo mi odgovoriti zadatku i da će taj objekat biti u našem sistemu kao što je bio do sada, samo sa većim kapacitetom. Akcija besplatnog priključka na sistem daljinskog grejanja dala je dobre rezultate, kaže Ćirić, dodajući da je korisnicima koji imaju dugovanja prema toplani omogućeno plaćanje u više rata, odnosno kroz reprogramiranje duga. Korisnici koji redovno izmiruju obaveze imaju popust prilikom plaćanja. Naplata potraživanja je veoma važna jer se od tog novca plaćaju energenti dobavljaču, kaže Ćirić.